Evo moja, moja braća, krenuli smo na džumu. Poslanik Hadžan. U namaz, u drusu poslanika sa sra. Zirki smo Hadžan, kada dalje veli, ja, Emin, Mustafa je otišao, Hadžić će sad doći. Idemo da se zapravo ljudi pored poslanika i sra. Salavatimo danas. Što ovo lepotu. Gde ćeš ti, Zelkić? Pa evo, krenuli smo danas. Allah dragi nam je podario tu mogućnost da imamo prvi put u životu šansu da klanjamo džumu namaz. Poslanik ovoj džami, Allah Dželešanu nagradi sve one koji su nam omogućili pravoslavnu zahvalu Allahu, ali i još u lijepom društvu mojih dragih kolega, naše braće. Tako da je ambijent prelijep, osjećaj je zaista divan. Molim Allaha Dželešanu da sve one koji su sudjelovali, da mi danas ovdje budemo nagradi odreka nagrada. Amin. Dobrat su već zatvorni na pored. Kod poslanika je samo. Samo stante. Mogu da vas slikam, znaš. Thank you.